nama u studiju, poštovani gledalci, je Jasmin Mešković, predsjednik Saveza logoraša Bosne i Hercegovine. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan vama, dobar dan i lijep pozdrav svim našim gledalcima. Kakav je vaš komentar povodom okupljanja u Višegradu? Evo, time ćemo početi naš razgovor. Pa vidite, okupljanje i postrojavanje jedinica ranougorsko-četničkog pokreta u Višegradu, koje je bilo prije par dana, nije ništa novo što se dešava u Bosni i Hercegovini. Znači, svake godine ista priča, tako ćemo to opisati. Od prilike svodi se na to. Takvih okupljanja, postrojavanja, javnog ispoljavanja sile je sigurno svih ovih godina u Bosni i Hercegovini bilo prisutno. Ono je na jedan poseban način manje ili više predstavljeno tokom bilo koje godine u proteklom periodu. I jednostavno problem je vidljiv. Znači, u startu, kad je u pitanju određene zakonska regulativa koja reguliše mogućnost formiranja organizacija, pa i oni koji su činile ili naslijedile tradiciju organizacija i struktura koje su činile zločine kako u Bosni i Hercegovini, tako i van Bosne i Hercegovine. Znači, zakon nije tu bio decidan, nije bio jasan, nije bio, a na jedan način nije onemogućio takvo formiranje. Onda kad se desi parada vojne jedinice, parada sile, kada se šalju jedne jasne poruke, a to je da će ponovo uraditi ono na čemu su stali, da će ponovo raditi onaj dio koji misle oni da nisu potpunosti završile, gdje pozivaju na mržnju, na ponovo krv, na klanje, na ubijanje, je nešto što nas možda povremeno ili privremeno malo zabrine. I nakon 24 sata, kakva je praksa inače kod nas u Bosni i Hercegovini, mi to zaboravimo i uvijek puštamo nekome drugom da riješi taj problem koji realno iz dana u dan sve je veći i sve izraženiji. I na kraju svakako ono što se može desiti, a to je da ovaj problem kad u pitanju organizacija, struktura, jačanja ranougorsko-četničkog pokreta će nanijeti i donijeti Bosni i Hercegovini, građanima Bosne i Hercegovine, sigurno velike probleme. Upravo. Zašto su svi u Bosni i Hercegovini bili nijemi uoči četničkog postrojavanja? Ovo je se bilo najavljeno. Vidite, to i je ključni problem. Znači, dobar dio bosansko-hercegovačke politike, dobar dio posebno bošnjačke politike u Bosni i Hercegovini svodi se na to da smo uvijek spremni, uvijek smo u situaciji, u fazi da sjedimo, čekamo da se dogodi, desi neki događaj, da jednostavno tražimo neki povod i onda na osnovu svega toga izlazimo sa određenim komentarima, sa osudom, sa stavovima, ponovo se povlačimo, da kažem, u neke svoje atare i mislimo da smo mi nešto uradili, neki veliki posao. U suštini strukture koje rade kad je u pitanju razgradnja Bosne i Hercegovine, kad je u pitanju evo i negiranje genocida, kad je u pitanju pozivanje na ponovni zločin, na ponovni genocid, naša reakcija je tu trenutna. Više prostora i mogućnosti dajemo da te snage jačaju. Zašto nije bilo do sada reakcija, zašto nije bilo reakcije prije samog postrojavanja, a znalo se da će to biti, ni sam sebi to ne mogu objasniti. Znači, jednostavno, eto, u toj stvari, u tom događaju i mnogima drugima zakazujemo. Zato što dobar dio problema koji su prisutni u Bosni i Hercegovini mi bacamo pod tepih i očekujemo da neko izvana dođe da riješi problem. Nelogično je očekivati, tražiti intervenciju, reakciju međunarodne zajednice. Naše institucije, kad kažem naše, u Bosni i Hercegovini, na području Bosne i Hercegovine, su, kako smo imali priliku vidjeti, izdali 16 rešenja o registraciji, 16 udruženja ranougorsko-četničkog pokreta na prostoru u Bosni i Hercegovini. Ako je to zakon omogućio, ako je to bilo mogućnost, ako nismo preduzeli mjere da takav zakon i da takva udruženja ne mogu se formirati, onda mi nemamo se šta realno ljutiti na ovo što se dešava. Ali imate i drugu vrstu tu problema, ta ideologija koja je prisutna. Ideologija, mi znamo šta su četnici učili, šta su četnici radili u Drugom svjetskom ratu kad je u pitanju prostor bivše Jugoslavije, Bosne i Hercegovine, šta su četnici uradili kad je u pitanju posljedna agresija na Bosnu i Hercegovinu u periodu 92. 95.
je neshvatljivo da ljudi koji obnašaju odgovorne funkcije u Bosni i Hercegovini da se nisu izborili da takve organizacije, takve strukture vojne ne mogu naći svoje mjesto u zakonskom okviru i jednostavno mora im se zabraniti rad. Upravo o tim udruženjima razgovarat ćemo malo kasnije. Kako ste sami kazali, malo čas, zaista kada je ovo dešavanje bilo u Višegradu, bile su burne reakcije. Zaista se brojni zvaničnici javili. Međutim, postoje i oni kojima je to sasvim ovako laički, da kažem, normalno. Evo, delegati SNSD, HDZ-a i SDS-a odbili su osuditi upravo četnički skup u Višegradu. Kakav je vaš komentar povodom toga? Nema tu nekog posebnog komentara. Vidite, ako imate strukturu koja minimizira genocid u Bosni i Hercegovini, ako imate strukturu koja govori da je to bilo zločina na sve strane podjednako, ako imate strukturu koja ne priznaje Bosnu i Hercegovini kao državu, njezine simbole, vi ne možete ni očekivati da neko osudi takvu reakciju. Ono što svakako zabrinjava, i lično smatram to nije u redu, da postaje zločin jedinica, četničke jedinice u Bosni i Hercegovini. Nije bio samo nad bošnjačkim narodom. Težak zločin bio je sigurno i nad hrvatskim narodom. Realno je bilo očekivati reakciju i takve politike i takvih udruženja. Vi možete malo pogledati, evo, kroz, da kažem, istoriju rada, izricanja presude Haškog tribunala, kada je u pitanju izricanja i presude licima, znači političkom, vojnom rukovodstvu Republike Srpske, ni jedno udruženje, ni jedna organizacija sa hrvatskim predznakom koja je nastala nakon rata u Bosni i Hercegovini, ne možete vidjeti da prisustvuje, niti da daje saopštenje, niti da podržava ili osuđuje, da kažem, rad tribunala. U svemu ovome umješala je se duboka politika. U svemu tome, pa i kad je u pitanju i prepoznavanje, je na očigled vidljivi fašizam. E onda, vjerovatno i mi u organizacijama i u nekim drugim strukturama poistovjećujemo se sa svojim navodnim liderima koje navode ili podržavamo ili ne podržavamo ili mislimo ko oni ili jednostavno pokušavamo preuzeti još veću funkciju nego što oni sami imaju. Tako da je ovo je veliki uistinu problem u Bosni i Hercegovini. Ja lično ne želim niti sebi niti bilo kome da dramatizujem, ali ovo što je se desilo nije dobro. Nije tu riječ od 100 ili 200 ljudi koji su došli u zvaničnim uniformama, koji su imali svi ista obilježja, koji su imali jedinstvenu komandu. Sve to čini vojnu strukturu. Nažalost, puno je više vjerovatno oni koji su sve to podržavaju i evo što ljudi kažu, živi bili pa vidjeli iduće godine ko živ, vidjet će, neće to više biti 200, bit će to vjerovatno i u drugom nekom gradu, ali je normalna bila reakcija da nakon Višegrada 10. marta da sutri dan u gradovima Bosne i Hercegovine izađu ljudi na ulice da osude to. Pazite, 92. nije bilo davno. Mnogi smo u aprilu mjesecu radili svoje poslove, išli na izlete, već je dobar dio Bosne i Hercegovine bio okupiran, već su bili formirani u mnogim mjestima u Bosni i Hercegovini logori. Desilo se već dotad masovna silovanja, ubistva. I onda smo sve vikali, pa to je u sljedećem gradu, to je u sljedećem selu. I kad je zlo pokucalo na vrata, i onda smo se na svoja vrata, onda smo se pomalo počeli buditi. Imam osjećaj da bi nam se to u budućnosti moglo ponovo desiti. Ne govorim ovdje samo o Bošnjacima, o Hrvatima, o Srbima, govorim o građanima Bosne i Hercegovine koji ne žele zlo, koji su svjesni itekako šta rat i koje strahote rat donosi. I u tom dijelu najnormalnija je reakcija bila da je nakon Višegrada da zdrave snage koje ne žele rat, koje ne žele terorizam, koje ne žele teror, da su se okupile i izrazile jednu svoju vrstu nezadovoljstva. Ja sam imao priliku prisustvovati recimo 11. sutri dan, kada su u pitanju majke Srebrenice, koje se okupljaju svakog 11. u mjesecu. I ono što svako može vidjeti, te naše majke, one su prilično zamorene.
vrijeme učinilo svoje, već su i u godinama. Nemaju podrške, nemaju snage i što je najgore, njih je sve manje. A s druge strane, oni koji su učinili genocid, koji su učinili strašne zločine, s druge strane, njih je sve više i više. To je problem u ovoj Bosni i Hercegovini. Ali ovo tužilaštvo je formiralo predmet upravo vis-a-vis ovih događaja. Šta očekujete? Mislim da će vrijeme učiniti svoje. Da će na kraju se desiti jednostavno prebacivanje nadležnosti, odgovornosti, sjedni. A iduće godine da očekujemo isto? I iduće godine bilo bi dobro da bude isto. Znači, bilo bi dobro da bude isto. Ja se bojim da ne bude u mnogim gradovima Višegrad. Po 200-300 pripadnika sa većim strukturama, da se to ne desi. Ovo je bila jedna dobra proba, kažem, jedna dobra proba. Vidjeli su, mlaka je reakcija. Pa mlaka je reakcija i od bošnjačkog rukovodstva. I bošnjačko rukovodstvo moralo je više reagovati. Moralo je tražiti veće angažovanje, znači, institucija Bosne i Hercegovine, bezbjednostnih agencija, nadležnih ministarstava. Moralo je se to pod hitno sasjeći u korijenu. I organizacija i svi oni koji su bili prisutni, koji podržavaju. Veliko je to zlo. Veliko je zlo i u suštini, kako god to kom je zvučalo, iduće godine, ako bude isto, bit će dobro. Problem će biti kad vidimo da će biti 5, 6 i više puta Višegrada, ne samo u Višegradu, nego i drugim gradima. Niste optimista? Ja uopšte nisam optimista da će to stati. Ja vam govorim svoje mišljenje. Krećem se po području Bosne i Hercegovine, razgovaram sa ljudima. Ta ideja veličanja zločinaca, ideja da se genocid može, treba, zločin uopšte ponoviti, sigurno u Bosni i Hercegovini nije da je zamrla. Pa evo, pogledajte i presude međunarodnih sudova. Upravo, hoću sada upravo to da prokomentašemo. Nije ovo prvi put da se veličaju zločinci. Kada su bile same presude, maloljetnici su zločince nazivali herojima. Zatim imamo ulice u bosansko-hercegovačkim gradovima koji su upravo nazvane po različitim zločincima. Sam dom na Palama je nedavno i nazvan Radovan Karadžić. Sve to nekako što iz godine u godinu gledamo, čitamo i samo imamo burne reakcije. Sve ostane samo na nivou zabrinutosti. Pa vidite, evo, mnogi građani Bosne i Hercegovine putuju, ulaze i izlaze u Bosnu i Hercegovinu i ono što svakome upada u oči, znači prvo kad ulazite u Bosnu i Hercegovinu imate priliku vidjeti nacionalni ili entitetski dobrodošlicu, entitetski grb, entitetsku zastavu. Bosansko-Hercegovačka je negdje polije po koraka, da kažem, od entitetske. Znači, mi u suštini nismo mi poradili na ključnim stvarima kad je u pitanju država. I uopšte, što se ti problemi svi pojavljuju? Pojavljuju se zbog nehumanog, zbog nekorektnog odnosa prema žrtvama. Neuvažavajući žrtve, vi na jedan direktan ili indirektan način jačate i dajete posebnu ulogu osobama, da ne kažem ljudima, znači osobama koji su organizovale, izvršile strašni zločin i strašni genocid u Bosni i Hercegovini. Tu je napravljena velika greška. Mi, kako gotovo htjeli prihvatiti ili ne, mi smo trebali u dobroj mjeri prepisati korake koje su uradili Jevreji nakon Drugog svjetskog rata. Nisu sigurno postigli to što jesu na način da su zanemarili svoje žrtve, da su zanemarili cijenu koju su platili. Mi smo to, čim je prestala agresija na Bosnu i Hercegovinu, čim je, da kažem, sudija osvirao kraj utakmice, mi smo to presavili knjigu i rekli, hajmo sad to sve zaboraviti, godan ništa nije bilo. Mi imamo situaciju 40. godina i to je uopšte poznata stvar, to konkretno u Višegradu, bila su ubistva, bila su klanja na mostu Mehmeda Paše Sokolovića. 90. godina isto su bila, pa su se ti isti četnici takmičili kakvom će gorem stanju poslati polupreklane Bošnjake ljudima u Žepi, koji su branili Žepu, da Žepljaci vide šta više građani znaju. I puno je takvih svjedočenja. Međutim, sve smo to na jedan
čudan način sve brzo zaboravili, zanemarili i onda kad se desi da li ovakav događaj, da li neka druga aktivnost, kad je u pitanju organizacija iz bitnih datuma sa pozicije žrtava, tu smo, puna su nam usta podrške žrtvama, završi se dančan ceremonija i jednostavno se sve zanemarujemo. Ja sam izuzetno razočaran kad je u pitanju odnos vlasti, odnos države prema žrtvama, prema populaciji koju predstavljam, prema logorašima. Ne može me niko ubijediti u ovoj zemlji. Da imate situaciju da su sudovi, što u Bosni i Hercegovini, što Međunarodni krivični sud u Hagu i sudovi Evrope, do sad izrekli preko 3000 godina zatvora. Do sad su 27 osoba osudili za genocid na području Bosni i Hercegovine. Do sad je osuđeno 43 osobe za udruženi zločinački poduhvat kao kategoriju zločina protiv čovječnosti i genocida. I imate, sve se to desilo. Imate presudu za genocid. S druge strane, vi uopšte nemate pojma logoraša. Bosna i Hercegovina nema uopšte evidencije ni pojma koliko je u Bosni i Hercegovini bilo logora. Da ne govorimo koliko je ljudi prošlo kroz logore. Da ne govorimo koliko ih je ubijenih u logorima. Koliko ih je silovanih. Nema te institucije u Bosni i Hercegovini koja to zna. I nema sigurno podatak. Znači, imate neku nelogičnost. I na osnovu svega toga, znači, postoji zločin, postoji genocid. Žrtve nemate. Jer nemate zakona koji reguliše da logori u Bosni i Hercegovini treba neko popisati. Da te ljude koji su prošli strašne torture, treba i neko prebrojati. Da treba vidjeti koliko je tih ljudi prve minute, prvog sata, desetog dana, četvrtog mjeseca, koliko je ubijeno u logorima. Koliko je osoba silovano u logorima, silovano po kućama, vlastitim svojim kućama, u stanovima, koji dan danas šute, nose taj teret u sebi. Znači, nema zakona prema žrtvama torture koji mora imati jednu svoju funkciju, a to je funkcija da odvraća, da sprečava ove koji bi sutra bili u situaciji da ponovo izvrše strašan zločin, strašan genocid. Kroz istoriju Bosne i Hercegovine svima je jasno da svaki rat koji je dolazio u Bosni i Hercegovini, sve je bio sa strašnim posljedicama, sve je bio gori, sve je bio žešći, sve više žrtava bilo. E u tom dijelu mi se ne možemo čuditi i pitati što nam se dešava Višegrad ili neki drugi događaj. Znači, problem je u nama. Mi nismo našli pravi mehanizam, pravi način da prije svega žrtve u Bosni i Hercegovini, da prije svega istinu i istoriju u Bosni i Hercegovini, na kojima je u skorijoj, znači, prošlosti u kojoj je gradila, se stvarala, mi smo to jednostavno zanemarili. Sve probleme koji su počeli se pojavljivati ovih godina, jednostavno smo bacali pod tepih i očekivali smo da to neko drugi dođe, to riješi, a realno, osim nas ovdje, niko drugi ne može ove probleme riješiti. Ali evo, nemamo zakon za takve bitne stvari. S druge strane, u udruženje Četnika, da tako kažem, kako ste malo čas spomenuli, sve još 15-ak drugih registrovana je kao nevladna organizacija. Dok zakon jasno kaže da onaj ko javno izaziva rasnu ili vjersku mržnju, biće kažnjen kaznom zatvora od 3 mjeseca do 3 godine. Taj zakon se, kako možemo vidjeti, ne poštuje. Dok nemamo sa druge strane zakon upravo o takvim bitnim stvarima. Ja. Evo, uzmite vi ili ja zastavu Bosne i Hercegovine i prošte u svom autu po bilo gdje entitetu Republika Srpska, dobit ćete krivičnu prijavu za zastavu. Ti slučajeva je bilo. Da. Mi kad organizujemo godišnjice, mi moramo dobro se najaviti, dobro otračunati šta ćemo reći da nećemo koga povrijediti. Imate situaciju danas da oni koji su učinili strašne zločine, ljudi ih prepoznaju. To su njihove komšije. Normalno, smiju se. Niko im ništa ne smije reći. Nisu ni osuđeni, nisu ni procesuirani. To su problemi. U tome, sama kaznena, da kažem, odredba, kaznit će se ili neće kazniti, koga može kazniti ako mu je već izdao rešenje o registraciji? Ako mu je dao mogućnost?
Pa bilo bi dobro, evo, da i vi i vaša medijska kuća da malo pogleda koliko, recimo, entitet Republika Srpska na godišnjem nivou izdvaja sredstava za minimiziranje presude Haškog tribunala, odnosno Međunarodnog suda, kad je u pitanju utvrđivanje genocida u Srebrenici. Na godišnjem nivou koja je stavka i koliko iznos ima budžetski na nivou godine predviđen. Koliko, vjerovatno, i preko drugih organizacija rade preko toga. I ljudi ne mogu da shvate suštinu. Vidite, znači, postoje sve mogući mehanizmi koji dokazuju šta je u Bosni i Hercegovini bilo. Postoje presude, dokaze. Upravo. Da li vi poznajete jednu obrazovnu instituciju u Bosni i Hercegovini koja je uzela i izučavala, evo, neka je to prvostepena presuda Karadžić ili Mlađić. Evo, imamo i zvančnu, znači drugostepenu presudu Prliću i drugima. Niko to ne izučava. Devetogodišnjaci na satu historije uče upravo o dešavanjima, ratnim dešavanjima od 92. do 95. Što je opet korak plus i korak naprijed. To smo trebali urati već 96. 97. Da. U dobroj mjeri. Znači, propustili smo prilično generacija koje su u svojim glavama stvorile sliku o tome šta je bilo ili nije bilo. I šta će se u narednom periodu vjerovatno desiti? Evo, Titet Republika Srpska je formirao komisiju za utvrđivanje činjenica o stradanju Srba u Sarajevu, komisija koja će raditi kad je u pitanju utvrđivanje činjenica o genocidu u Srebrenici. Naravno, oni neće izučavati presudu koja govori da je u Srebrenici počinjen genocid. Ta komisija će raditi onako kako im oni to budu ukazali i vjerovatno postoji mogućnost da će se u nastavnom planu i programu tog entiteta naći izučavanje istorije kako je komisija našla to stanje ili konstatovala. Znači, nema ovdje sistema. Ovdje dobro treba poraditi na nekim sistemskim stvarima. Pazite, Njemačka je se suočila nakon Drugog svjetskog rata sa prošlošću. Suočila se. Bila je svjesna toga šta je uradila. I povukla je, da kažem, crtu i politika i sve. I danas, vjerovatno, imate možda i u Njemačkoj ljudi koji razmišljaju kao što je to bilo 40. Međutim, standard je propis, zakon to ne dozvoljava. Znači, u startu su onemogućena masovnost, onemogućeni su takva djela, takvi zločini. Kod nas u Bosni i Hercegovini možete komotno reći nije bilo genocida, nije bilo ništa, znači niko vam ništa ne može. Upravo, gospodine Meškoviću, hvala na izdvojenom vremenu i evo što ste se nama komentarisali dešavanje u Višegradu. Hvala vama.